Brojna takmičenja su zbog korone obustavljena ili na početku ili u sredini, tako da ih nije bilo prošle godine. Ove godine smo mi dobili raspored takmičenja. Naša škola će biti domaćin takmičenja iz srpskog jezika, književne olimpijade, hemije i likovne kulture. Kako će se organizovati takmičenje ove godine, to još uvijek ne znamo, tako da čekamo od nadležnog ministarstva dalje informacije.